turska strana je izrazila, u stvari istakla da će u narednom periodu pripremiti poseban tender za Bosnu i Hercegovinu, kao što je to bilo i prethodnih godina. Vidjet ćemo koja će to da bude količina. Biće napravljen izuzetak u odnosu na druge zemlje, obzirom da je izvoz iz drugih zemalja za Tursku zaustavljen. Bosna i Hercegovina će imati tu vrstu privilegije da se raspiše tender. Govorili smo okvirno i o terminima, ali sada ne bih o tome govorio, obzirom da to u potpunosti još nije usaglašeno. Da svaki naš proizvođač može sam da traži kupca na turskom tržištu i da dogovara cijenu. Sada smo bili limitirani jer je bio samo jedan kupac. Njihova državna direkcija za mlijeko i meso, i oni su diktirali i cijenu i oni su određivali isporučioca iz Bosne i Hercegovine. Tako da je ovo praktično, ovaj aranžman je sada slobodna trgovina. Do sada to nije bio slučaj.